Dobar vam dan iz studija informativnog programa televizije OBN. Ja sam Aida Spahić, a ovo su Vijesti dana. Vesko Drljača poručio, zajedničkim djelovanjem može se mnogo učiniti za penzionere. Iz preduzeća Vodovod i kanalizacija Sarajevo poručili kako premijer Konaković vrši pritisak na njih. Eksplozija gasa u albanskom ljetovalištu, ima i povrijeđenih. Predstavnici vlade razgovarali su sa penzionerima o njihovom položaju te izmjeni i dopuni zakona o PIU koju je usvojio predstavnički dom parlamenta federacije, a kojim se značajno povećava broj penzionera. Istaknuto je da među njima postoji konsenzus da se zajedničkim radom i djelovanjem može učiniti mnogo toga. Resorni ministar Vesko Drljača nakon sastanka je rekao da su predstavnici vlade i penzioneri zajedno ušli u rješavanje problema koji tište ovu kategoriju stanovništva. Istakao je da će zajedno pritiskati Dom naroda parlamenta federacije da taj zakon ne bude usvojen. Jasan je stav vlade da ovaj zakon je jako negativan, da predstavlja eroziju morala, da narušava stabilnost penzionog sistema, da proizvodi ogromne dugove, da onemogućava izmjene dopune zakona koji su planirane, a koji predviđa i sistemski način rješavanja i trezorski način poslovanja. Radi se o 120 milijuna maraka koji zaista u ovom trenutku ne postoji realne mogućnosti da se obezbijede. Pa smo konstatovali da su, koji je usvojio predstavnički dom parlamenta, izmjene i dopune zakona kontra reformi, kontra penzionerima, kontra vladi, i da je to de facto erozija penzionog sistema u cjelini. Omer Efendić je ponovio da penzioneri traže i povećanje penzija od 10%. Smatra da ovim izmjenama i dopunama postojećeg zakona neće biti moguće. Mi smo očekivali i tražimo povećanje penzija 10%. Međutim, sa ovim izmjenama i dopunama postojećeg zakona ne samo da će doći u pitanje naš zahtjev i naš opravdan zahtjev za povećanje penzija 10%, nego će biti takva financijska situacija da će se doći u situaciju da i isplata postojećih penzionera bit će ugrožena. Dakle, isplata postojećih penzija neće moći da se obavi. Kroz izmjene i dopune koje vlada federacije planira, rečeno je da će se ići s povećanjem penzija za one kategorije penzionera koji su u penziju otišli do 98. godine, a da se ostale kategorije rješavaju u skladu sa financijskim mogućnostima. Naravno, nakon donošenja zakona o PIU koji predlaže vlada, ostvarit će se trezorski način poslovanja koji će omogućiti i veći uticaj finansijski iz pozicije budžeta vlade federacije u odnosu na doprinose. Konsenzus je postignut, ali ne i konkretni dogovori. Stoga odluka o protestima penzionera najavljenim za 14. septembar ostaje na snazi. Analiza rezultata samita u Trstu i dalji nastavak procesa evropskih integracija Bosne i Hercegovine i zemalja regiona bila je tema sastanka kojeg je u Banjoj Luci organizirao ministar inozemnih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadek sa ambasadorima i otpravnicima poslova zemalja regiona uz prisustvo ambasadorice Sjedinjenih Američkih Država i privremenog otpravnika poslova Republike Italije. Crnadek je informirao ambasadore i otpravnike poslova da su Bosna i Hercegovina i region ohrabreni snažnim porukama o izvjesnoj budućnosti regiona u Evropskoj uniji, koje su došle od premijera Republike Italije Paola Gentilonija, njemačke kancelarke Angele Merkel, predsjednika Republike Francuske Emmanuela Macrona te visoke predsjednice za vanjsku i sigurnosnu politiku Evropske unije Federike Mogherini, kao i drugih visokih zvaničnika koji su prisustvovali samitu. Crnadek je izrazio žaljenje što Bosna i Hercegovina u Trstu nije potpisala ugovor o transportnoj zajednici zbog dnevno-političkih razloga i želje jednog broja političara i stranaka da samit bude neuspješan. Izvršni komitet SNSD-a je danas donio odluku da svi njegovi članovi, koji su članovi komisija, parlamentarnih odbora i u predstavničkom domu i u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, podnesu ostavke na rad u tim komisijama i odborima. Konferenciju u Banjoj Luci Nikola Špirić počeo je kritikovanjem vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Rekao je da je SNSD od samog početka ukazivao da ovaj sastav vijeća ministara ne obećava i da ne može voditi Bosnu i Hercegovinu na putu ka Evropskoj uniji. Videli ste da oni koji su podržavali konstituisanje Saveta ministara u ovom sazivu ovih dana konstatuju da su na mrtvoj tačci, da moraju da krene iz mrtve tačke.
A nažalost, dakle, oni su mnogo ispod toga i ja ne vjerujem da u vremenu ispred nas to može biti neki motor koji će pokretati evropske procese i donijeti bilo kome dobro u Bosni i Hercegovini. Govorio je Špirić i o obavještajnoj sigurnosnoj agenciji, sa čijeg čela je smijenjen prije dva dana. Rekao je da OSA ne smije biti megafon jedne političke partije i da liči na bivšu bošnjačku obavještajnu službu AID. Rekao je i da OSA ne razmjenjuje podatke sa institucijama Republike Srpske, što je zakonska obaveza, zbog čega će SNSD tražiti da o tome raspravlja Narodna skupština Republike Srpske. Najavio je da će članovi SNSD-a napustiti komisije i odbore u parlamentu. Izvršni komitet SNSD-a je danas donio odluku da svi njegovi članovi komisija od parlamentarnih odbora i u predstavničkom domu i u domu naroda podnesu ostatke na radu tim komisijima, odborima, da ostavimo dalje u zagrljaju SDS-a strankom demokratske akcije, jer zapravo nema potrebe da trpimo tu vrstu nasilja unutar parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ponovio je da SNSD nije protiv sporazuma o transportnoj zajednici, ali traži da se ispoštuje mehanizam koordinacije i rotacije. Menadžment kantonalnog javnog komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacija d.o.o. Sarajevo optužio je na današnjoj konferenciji za medije premijera kantona Sarajevo Elmedina Konakovića da vrši pritisak na njih. Predsjedniku vlade kantona Sarajevo poručili su da se na čelu Vodovoda i kanalizacije ne nalazi nikakav direktorčić, već direktor Nezir Hadžić. Konferencija za medije upriličena je s ciljem predstavljanja ostvarenih rezultata u oči sjednice Skupštine kantona Sarajevo, na kojoj će biti razmatran izvještaj o radu Vodovoda i kanalizacije Sarajevo. Direktor Vodovoda i kanalizacije Nezir Hadžić kazao je da je uprava Vodovoda pune dvije godine pod konstantnim pritiskom i spinovima premijera kantona Sarajevo Elmedina Konakovića, ali da su učinili mnogo. Kako kaže, već se broje dani kada će doći do stabilizacije vodosnabdjevanja u kantonu Sarajevo. Ono što je iznimno važno napomenuti svakako je, dakle, razlog zbog kojeg se stanje u preduzeću smatra alarmantnim od strane nadležnih institucija, u ovom slučaju premijera kantona Sarajevo, ni u kom slučaju nije rezultat našeg ukupnog poslovanja, o čemu ću vas svakako evo izvijestiti, kao ni stanja vodosnabdjevanja u kantonu Sarajevo, jer jedno i drugo vidjet ćete da je znatno poboljšano u zadnje dvije godine. Zbog toga imamo zaista obavezu upoznati javnost o svim činjenicama ovakvog stanja, iz čega ćete izvući zaključak da ova uprava nije nesposobna, ali mi se čini da je nepodobna za pojedince. Hadžić je istakao da je Vodovod ulaganjem vlastitih resursa povećao mjesečne prihode. Povećana je i naplata za 1.400.000 maraka, a obezbjeđene su i nove količine vode, o čemu će građani moći da svjedoče već od ponedjeljka. Optužio je premijera kantona Sarajevo da je izdvojio samo 1.000 maraka za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda Butila, iako se vlada kantona Sarajevo obavezala da će osigurati finansijsku održivost. Kako kaže, aktuelna uprava prvi put je uradila sistematizaciju prema potrebama preduzeća, a ne pojedinaca. Ta stavka se nije nikad promijenila, niti je ikad pitano, bez obzira na naše inicijative, šta dokle prečistač uopšte došao u proceduri, da li mi to možemo zaista održavati. Pokušavamo nekakvim našim sopstvenim snagama da iznađemo način kako da ga održavamo. Dokad ćemo moći, zaista ne znam, ali u ukupnoj priči činjenica je da i ove Butile ovakve kakve jesu ne bi bilo sigurno pohvalno da ih ostavimo na način kako je to ostavljeno 80. i da ih praktično zatvorimo. Najavio je potpisivanje memoranduma o suradnji između Istanbulskog vodovoda i Vodovoda i kanalizacije d.o.o. Sarajevo, te puštanju u rad novih pumpnih agregata na izvorištu Bačevo. On je uvjeren da će na ovaj način dobrim dijelom smanjiti redukciju u određenim dijelovima. Najmanje 20 osoba je povrijeđeno poslije eksplozije gasa u turističkom mjestu Velipoje na sjeverozapadu Albanije, javili su danas albanski mediji. Eksplozija se dogodila u kuhinji restorana na prvom spratu hotelskog kompleksa, poslije čega je izbio požar. Kako je javila agencija INA, povrijeđeno je između 20 i 30 osoba, od kojih 5 teže. U trenutku eksplozije turisti su spavali. Evakuirani su i stanovnici okolnih kuća. Albanski portali objavili su fotografije na kojima se vidi da je požar većih razmjera i da je oblak crnog dima prekrio cijelo mjesto. Požar gase vatrogasci, a pomažu im i volonteri. Velipoje je jedno od omiljenih turističkih destinacija stanovnika sa sjevera Albanije.
Najmanje 54 osobe su povređene u Barseloni kada je voz udario u stub na kraju šina u stanici u centru grada. Jedna osoba zadobila je teže povrede. Manje ozbiljno je povrijeđeno 19 osoba, među kojima je mašinovođa, a 34 osobe su zadobile lakše povrede. Portparol civilne zaštite izjavio je da su među povrijeđenima državljanin Francuske i Rumunije, a da su ostali povrijeđeni španske nacionalnosti. BBC prenosi nezvanične navode da mašinovođa nije kočio prilikom ulaska u stanicu. Britanski San piše da je voz ušao u stanicu krećući se brzinom od oko 80 km na sat. Na društvenim mrežama objavljene su fotografije na kojima se vidi kako ljekari pružaju pomoć povrijeđenima. Nesreća se dogodila tokom jutarnje špice u 7 sati i 15 minuta. Novi pokušaj odbacivanja Obamacare zakona o zdravstvu, koji je donesen u vrijeme predsjednika Baracka Obame i koji je milionima Amerikanaca omogućio zdravstvenu zaštitu, propao je u Senatu Sjedinjenih Američkih Država. Nakon dramatičnog glasanja 51-49 u korist zadržavanja zakona, pokazalo se da su glasovi tri republikanca koji su glasali protiv svoje baze bili presudni. Jedan od njih bio i senator John McCain, koji se bori protiv tumora na mozgu. Ovaj treći neuspjeli pokušaj administracije Donalda Trumpa da ukine Obamacare, a lider senatske većine Mitch McConnell opisao ga je kao razočaravajući trenutak. Više od 50 ljudi ubijeno je u napadu islamističke organizacije Boko Haram na ekipu istraživača nafte u sjeveroistočnom dijelu Nigerije. Napad se dogodio ranije ove sedmice, izjavili su izvori iz vojnih, medicinskih i humanitarnih službi. Broj mrtvih i dalje raste, sada je više od 50 tijela i dalje stižu, kazao je izvor upoznat sa napadom, a koji se desio u utorak u blizini Magumerija. Vlasti Venecuele zabranile su proteste koji bi mogli da poremete izbore za ustavotvornu skupštinu u nedjelju. State Department vraća porodice diplomata. Onima koji se ogluše o zabranu održavanja protesta prijete kazne od 5 do 10 godina zatvora, izjavio je ministar unutarnjih poslova Venezuele Nestor Revorol. Nacionalni sastanci i protesti, skupljanje ljudi i bilo kakvi slični postupci koji mogu da poremete ili utječu na normalno odvijanje izbornog procesa su zabranjeni širom države, rekao je u televizijskom obraćanju. Sjedinjene Američke Države su upozorile građane da ne putuju u tu južnoameričku državu zbog hapšenja nasilnih zločina i sve većeg nedostatka hrane i lijekova. Kako je AFP prethodno izvijestio, venecuelansko državno tužilaštvo je saopćilo da je na jučerašnjem protestu protiv predsjednika Venezuele Nicolasa Madura, drugog dana generalnog štrajka organiziranog širom zemlje, stradao 49-godišnji muškarac. Agencija je navela da je nakon te smrti, koja se desila u sjevernoj državi Carabobo, ukupan broj ljudi ubijenih u 4 mjeseca nasilnih protesta protiv Madura porastao na 107. Kako je Reuters prethodno izvijestio, u nedjelju se u Venezueli održavaju izbori za ustavotvornu skupštinu koje opozicija bojkotuje smatrajući ih farsom s ciljem da se izmijeni ustav i obezbijedi većinu za vladu koja nema dovoljnu podršku naroda. Izraelska policija danas je u povišenom stanju pripravnosti. U džamiju Al-Aqsa zabranjen je pristup osobama mlađim od 50 godina. Policijski portparol Miki Rosenfeld rekao je da je zabrana uvedena poslije sigurnosne analize situacije koja sugerira da Palestinci pripremaju proteste. Za žene nema nikakvih ograničenja. Rosenfeld je rekao da su se pojedini Palestinci noćas zabarikadirali u džamiji Al-Aqsa kako bi se kasnije priključili protestima. Policija ih je sklonila odatle nakon što su oni odbili da sami odu. Hiljade muslimana iz čitavog Izraela i sa palestinskih teritorija dolaze petkom na molitvu u Al-Aqsu. U starom dijelu Jerusalema nalaze se mjesta koja su sveta i za Jevreje i za muslimane, a lokacija je postala poprište velikih tenzija od kada su arapski napadači 14. jula ubili dvojicu policajaca ispred ulaza u Al-Aqsu. U novim velikim poplavama u zapadnoj indijskoj državi Gujarat poginulo je više od 120 osoba i paralisana infrastruktura. Desetine hiljada uzgajivača pamuka pretrpili su veliku materijalnu štetu. U jakim monsunskim kišama u prethodnim sedmicama na zapadu i istoku Indije živote je izgubilo najmanje 300 osoba. Više od milion domaćinstava pogođeno je poplavama, a u toku je procjena štete na poljoprivrednim dobrima. Djelimično je poplavljen aerodrom u Ahmedabadu, komercijalnom centru države Gujarat, zbog čega su letovi preusmjereni. Više od 150 fabrika moralo je da obustavi rad, rekli su lokalni zvaničnici.
Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano uz malu, ponegdje umjerenu oblačnost, vjetar slab na sjeveru Bosne istočni i sjeveroistočni, a u ostalim područjima jugozapadni. Jutarnje temperature od 13 do 18, na jugu od 19 do 23, a dnevne od 29 do 34, na jugu zemlje do 36 stepeni. Iz Hidrometeorološkog zavoda za Bosnu i Hercegovinu upaljen je narančasti meteo alarm, u narednim danima najavljuju toplotne udare. Stoga se čuvajte. Gledali ste OBN Info. U nastavku programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.